Crveni krst Republike Srpske obilježuje 25 godina rada. Misija Crvenog krsta je da štiti ljude u nevoljama tokom ratova i prirodnih katastrofa i posle njih. A u miru je najvažnija misija rad sa mladima i njihovo prosvjećivanje. Istaknuto je na 18. konferenciji sekretara Crvenog krsta Republike Srpske koja se održava u etnoselu Staničići kod Bijeljine. Poštujući principe i zadatke povjerene od Međunarodnog crvenog krsta, Crveni krst Republike Srpske je tokom proteklih 25 godina ostvario svoju misiju, istaknuto je na svečanosti organizovanoj povodom jubileja najvažnije humanitarne organizacije, uz podsjećanje na najteže ratne dane. Ako kažemo da je bio rat, prošao taj rat, ne ponovio se više, da nije niko ostao gladan, niko nije ostao bos, neodjeven, zbrinuli smo u tom trenutku koliko smo mogli. I evo, život je se naučio da se snalazimo onda kada je najteže. Niko nije bio gladan, da smo uspjeli da smjestimo sve one kojima je smještaj bio potreban, a danas, evo da na neki način pokušavamo da rješavamo neke druge probleme. Crveni krst Republike Srpske danas je organizacija sa veoma razvijenom infrastrukturom, velikim brojem aktivista i međunarodnom saradnjom. To se pokazalo kroz niz događaja unazad i mislim da su posljednje poplave koje su bile i kod vas i kod nas jedne od testova jačine naših organizacija. Misija Crvenog krsta je da štiti ljude u nevoljama tokom ratova i prirodnih katastrofa i posljednjih, a u miru je najvažnija misija rad sa mladima i njihovo prosvjećivanje. Crveni krst u Republici Srpskoj ima 179 profesionalno zaposlenih radnika i okuplja oko 64.000 volontera.